Blagodat tvoju pevam, vladarko, i molim te, moj, oblagodati. Nauči me da idem pravo putem Hristovih zapovesti. Osnaži me da stražim u slavoslavlju, san mrzovolje odgoneći. Svezan okovima greha, razreši me molbama tvojim, Bogo nevesto. Čuvaj me i noću i danju, izbavljajući me od neprijatelja koji vojuju protiv mene. Oživi me umrtvljenog strastima, ti koja si rodila životodavca Boga. Prosveti dušu moju oslepljenu, ti koja si rodila nezalaznu svetlost. O divna palato Gospodnja, učini me domom duha božanskog. Ti koja si rodila lekara, izleči današnje strasti duše moje. Na stazu pokajanja uputi mene, koga vitla životna bura. Izbavi me ognja večnoga i crva zloga i tartara, da ne postanem radost đavolima, ja kojima sam podlegao mnogim gresima. Sve besprekorna, načini novoga čoveka od mene, ostarelog kroz neosetljiva sagrešenja. Udalji me od svake muke i umoli vladara svih. Udostoji me da se sa svim svetima dobijem nebesko veselje. Presveta djevo, usliši glas nepotrebnog sluge svog. Prečista, daj mi često bujicu suza koja očišćava prljavštinu duše moje. Neprestano ti prinosim jauke od srca, odobrovolji se, vladarko, primi moju molitvenu službu i prinesi milosrdnom Bogu. Ti koja si iznad anđela, učini me višim od ovog sveta. Svetlonosne zaklone nebesni, rukovodi u meni duhovnu blagodat. Sve besprekorna podignuću na pohvalu ruke i uprljene prljavštinom. Izbavi me dušegubnih zloba, moleći usrdno Hrista, kome priliči čast i poklonjenje, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.